Dakle, nikada ispod 20.000. Drugo, kada pogledate šta je ona tražnja koja se zadovoljava uvozom radne snage, dakle, kroz izdavanje radnih dozvola. Treće, kada tome dodate projekte koji su spremni za realizaciju, recimo projekat regularizacije neformalnih naselja, gdje je projekat spreman, gdje su sredstva obezbijeđena i gdje sada nije samo u pitanju da prevedete sve te objekte koji su nelegalno podignuti u legalne, nego dakle tu sad već nastaju čitava naselja nova koja će tražiti nove radove, koje će angažovati novu radnu snagu. Pored toga imate nove izvore energije gdje je također projektovano zapošljavanje. Imate nove turističke projekte, počev od Kumbora preko Plavih horizonata gdje je spreman katarski investitor, preko Luštice, preko Kraljične plaže, preko Maljevika. Imate poljoprivredne resurse na sjeveru. Imate konačno taj projekat o kojem smo jako puno govorili, koji je možda najsolidnije pripremljeni projekat valorizacije potencijala Bjelasice i Komova. Dakle, kada taj projekat bude realizovan, on negdje uključuje 14.000 novo zaposlenih ljudi. A ne govorim se da dogoditi sve u ovom četvorogodištu, ali je realno da počne u ovom četvorogodištu. Dakle, hoću da vas uvjerim u jedno. Ni slučajno to nismo zapisali zavodljivo za birače na predstojećim izborima, nego vrlo realno. Mislimo da je to sasvim ostvarivo, mislimo da je ostvarivo više od toga, posebno kada imamo u vidu da smo već između investiciono-razvojnog fonda i Evropske investicione banke zaključili jedan ozbiljan ugovor za kreditni posticaj preduzetništvu malom i srednjem biznisu, također da već koristimo linije preko Ministarstva poljoprivrede i napokon da ćemo kroz status zemlje u pregovorima sada biti u prilici da povlačimo nove evropske fondove koji će značiti mogućnost stimulansa biznisu i na taj način otvaranju novih radnih mjesta. Kakve su šanse da dok ne krene taj talas zapošljavanja, da velika grupa, ako se ne varam, oko 1000 ili čak preko 1000 zaposlenih u kombinatu aluminijuma odu na Zavod za zapošljavanje, ostanu bez posla? Pa ja se nadam da ipak nisu prevelike šanse za takav najnepovoljniji scenario. Više vjerujem u scenario na kojem sada radi aktuelna vlada, da će kroz pregovore sa jednim od dva aktuelna partnera, turskim ili njemačkim, doći do rješenja koje bi značio zamjenu investitora, zamjenu većinskog vlasnika u kombinatu aluminijuma i koji bi značio početak, da kažem, sljedeće faze života kombinata aluminijuma. Znate da sam u nekoliko navrata, uključujući i kod vas, su posvećene tome i veoma snažno dakle večeras branio šansu kombinata aluminijuma i dalje mislim da je on velika razvojna šansa, baš kao i željezara. Ne znam da li ste samo registrovali podatak da je recimo u ta dva preduzeća najavljena proizvodnja vrijednosti između 800 miliona eura i milijarde. Dakle, više od onog što trenutno odbacuje crnogorski turizam. Zbog toga mislim da te šanse nipošto ne treba ispustiti, ali ih treba sada u sljedećim fazama, nakon što su neke važne faze realizovane u prethodnom periodu. Ne treba ih podcijeniti, nipošto. Dakle, ali u sljedećim fazama, da kažem, pristupiti korištenju mogućnosti za maksimalnu valorizaciju tog resursa. To znači u slučaju kombinata aluminijuma dogradnju novog izvora energije koji će trajno energetski riješiti pitanje energetske zavisnosti kombinata aluminijuma, zatim aktiviranje glinice što će značiti aktiviranje rude boksita iz Nikšića i napokon aktiviranje prerade što će značiti poskupljenje proizvoda kombinata aluminijuma jer ćemo umjesto ingota imati prerađene kapacitete aluminijuma i to će naravno na svjetskoj berzi vrediti više nego što vrede ingoti. Samo vas pitam, da bi se izbjegla varijanta koju niko ne želi, gašenje KAP-a, šta je u ovom trenutku po vašem mišljenju realniji put? Stečaj pa kroz stečaj ozdravljenje ili bez stečaja, ako kažem, neka hokejaška zamjena Turci Rusi ili Njemci Rusi? Ja bih vam kazao ono što bi sa mog stanovišta bilo poželjnije. Bila bi poželjnija ova zamjena investitora bez stečaja i smatram da ono što bi trebali biti korisni efekti jednog stečaja i u slučaju željezare i u slučaju kombinata aluminijuma je već obavljeno. Najčešće se za stečajem poseže tada kada imate ogroman broj viška zaposlenih
kada onda morate da napravite, da kažem, stečajni postupak u kojem će se svi zaposleni privremeno preseliti na berzu rada, a odatle ćete onda pozivati zaposlene koji su vam potrebni da biste zadovoljili, da kažem, novi obim potreba za radnom snagom. Mi smo, i to sam posebno želio da naglasim, tokom tih prethodnih etapa na kojima smo radili i u Željezari u kombinatu aluminijuma, taj posao obavili. Ja sam više puta podsjećao, kada sam postao predsjednik vlade, Željezara imala blizu 8.000 ljudi. Danas je projekcija da bi Željezara trebala da radi sa 550 zaposlenih. I ne zaboravite, sa 550 zaposlenih trebala bi da proizvede 400.000 tona. Prema onome što je u mom sjećanju, Željezara je najviše proizvela 350.000 tona 87. ili 88. godine. Dakle, proizvodit ćemo više, proizvodit ćemo društveni proizvod vrijedan 500 miliona eura u izvozu, proizvodit ćemo ga sa, kako to dođe, 1/16 zaposlenih u odnosu na nekadašnji obim zaposlenosti. Taj posao je valjalo obaviti. Taj posao je obavila vlada, ova, prethodna, nekoliko prethodnih, i obavila ga je, kao što vidite, na jedan socijalno bezbolan način. Dakle, ti ljudi su otišli iz preduzeća, ko u penziju, ko sa nadoknadom, ko se danas bavi nekim drugim poslom, a sačuvali smo šansu za Željezaru. To je jedan socijalno jako bolan proces koji prati svaku tranziciju. Mi smo ga uspješno obavili i sačuvali šansu za Željezaru. Mislim da smo takvu šansu sačuvali i za kombinat aluminijuma, i zbog toga bih ja bio mnogo srećniji kada kombinat ne bi doživio stečaj, nego kada bi se došlo do jednog razumnog rešenja u kojem bi se zamijenile uloge investitora i da, uz podršku vlade za realizaciju ovih razvojnih projekata u oblasti energetike, glinice i prerade, kada bi se nastavila proizvodnja i otvorila nova šansa za proizvodnju. Za jedan dio zaposlenih, naročito u Željezari, čini mi se ovo rješenje koje sad je socijalno jako bolno. Možete da prokomentarišete koliko je stav sindikata Željezare poslijih nedjelja ima uticaja na stepen zainteresovanosti Toščelika za ulazak u kombinat aluminijuma, ako i uopšte? Ja bih prije korigovao vašu ocjenu sadržanu u pitanju da je ovo veoma bolno za jedan broj zaposlenih danas u Željezari. Ja sam to rekao na osnovu njihove svako malo prijetnje štrajkom zbog malih plata. Znam na što ste mislili. Ali ću vam reći, moje uvjerenje je da je to bilo mnogo bolnije za one koji su tokom ovih 10-15 godina morali napuštati Željezaru, tokom vremena kada smo Željezaru morali da pretvaramo, da više ne bude socijalna ustanova, nego da bude profitabilno preduzeće. Dakle, ona ni danas nije profitabilno preduzeće, ali smo danas blizu pretpostavki da Željezara bude profitabilno preduzeće. Dakle, pretpostavimo da će u Željezari raditi 550 ljudi i pretpostavimo da će stvarati vrijednost od 500 miliona eura u izvozu. Dakle, da li mislite da su ovi ljudi koji su ostali do danas u Željezari i koji će dijeliti tih 500 miliona eura, jesu li oni žrtve ili su privilegovani? Ja mislim da su privilegovani. To što oni ne žele da razumiju logiku ekonomije, da se ne može dijeliti nešto što nije stvoreno, i da moramo uvažiti potrebu investitora da nakon što je ušao u Željezaru investira, konsoliduje proizvodnju, primi nove zaposlene, da stvori tu vrijednost i da onda krene da dijeli, ja bih rekao da je to problem starih i zlih navika sindikalnih vođa koji misle da se logikom ucijene može... To sam spazio, izvinite, to sam upravo htio da svitam. Jeste li slučajno rekli ne žele da razumiju? Ja zaista hoću da vjerujem da je i ovdje... Samo na sindikalne vođe... Da je i ovdje riječ o političkoj manipulaciji. Znate, nedavno sam u kampanji također objašnjavao da ja jako vjerujem u to da su ljudi 21. maja 2006. godine iskreno bili protiv nezavisnosti, i isto tako vjerujem da su u ovih 6 godina mnogi od njih shvatili svoju zabludu, shvatili da je Crna Gora njihova država i shvatili da u njoj mogu iskoristiti svoje potencijale. Ne vjerujem političkim liderima koji su ih zavodili tada i koji ih zavode danas. Također, ne vjerujem lažnim sindikalnim liderima koji su se već politički eksponirali, postali su poslanički kandidati i podbunjuju radnike, uključujući radnike Željezare, sa namjerom da proizvedu efekat što gore to bolje, sa logikom. Ako se zatvori Željezara,
potkopaćemo šanse ovoj vladi na izborima. Neće potkopati. Ova će vlada pobijediti na ovim izborima. Vjerujete da Janko Vučinić, pošto se očekivalo da njemu radi, to radi s tim motivima? Naravno, neće on potkopati šansu ove vlade na izborima, ali će zatvoriti šansu Željezari. I to govorim kao čovjek koji ima iskustva sa tim. Ne bih želio da vas podsjećam na neka druga preduzeća.